Samit u Sarajevu prati Nadina Malić-Begović. Nadina, šta se očekuje do današnjeg samita? Očekuje se da ćemo nakon ovog današnjeg sastanka ili niza sastanaka bilateralnih koji će također biti održani, znati o kojim konkretnim projektima je riječ. Naime, sve vrijeme se govori o velikim, važnim infrastrukturnim projektima, prije svega iz oblasti putne infrastrukture. Govori se također i o energetskim, važnim energetskim projektima. Govori se također o razmjeni mladih ljudi, kadra koji treba da se školuje u različitim zemljama regije, ali i Evropske unije. Dakle, do sada ništa konkretno nije rečeno, ali u suštini manje više se zna dakle, da je ovo nastavak onoga što se ranije dogodilo u Berlinu, nakon toga u Beču, a nakon toga u Parizu prošle godine. Dakle, sastanak u Sarajevu je neka vrsta uvoda u ono što će se događati u julu u Trstu u Italiji, kada će se održati samit zemalja Zapadnog Balkana na kojem će učestvovati i predstavnici svih važnih zemalja Evropske unije. Ja ću podsjetiti na dogovor iz Pariza prošle godine kada je ustanovljeno da će regija raditi na tri vrlo važna željeznička projekta. U tom smislu Evropska unija obećala je izdvojiti 100 miliona eura, ostatak bi se trebao finansirati, kako je onda rečeno, iz fondova, odnosno iz budžeta država koje će u tome učestvovati. Također se govorilo o izgradnji autoputa na koridoru 5C, govori se o izgradnji autoputa koji će povezivati Beograd i Sarajevo, dakle sve ono od čega će ova regija imati koristi. Također se tada potpisao jedan važan sporazum o osnivanju kancelarije za mlade ljude i danas ćemo znati i vidjeti u kojoj fazi se sada nalazi ovaj projekat. Naime, ideja je bila da se na neki način povežu mladi ljudi kako bi prebolili one rane iz prošlosti, kako bi istovremeno na taj način lakše došli do posla, lakše pokrenuli studij u nekoj drugoj zemlji, ali šta je konkretno napravljeno na tom planu, koji su pomaci ostvareni, to zapravo još uvijek ne znamo. Također će se ovdje govoriti o nečemu što je vrlo važno za sve učesnike ovog samita, a to je put prema Evropskoj uniji. Naime, sve zemlje imaju jasan cilj i u tome su zapravo jedinstvene, da treba da prave velike, važne korake, pomake prema Evropskoj uniji bez obzira na Brexit i bez obzira na stanje u kojem se trenutno Evropska unija nalazi. To su potencirali tokom proteklih dana i predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, ali i premijeri drugih zemalja učesnica ovog samita. Dakle, najvažnije je da se istakne, dakle, na kojim projektima će oni raditi, šta će biti plan za dalje i sa čim će zapravo otići na samit koji će biti održan u Trstu u julu ove godine. Svakako, mi ćemo tokom dana pratiti samit u Sarajevu. Posljednje informacije donijela je Nadina Mališ-Begović.